Među Srbima Vidovdan ima poseban etički i moralni karakter, a reči knjeza Lazara pred kosovski boj prenose se generacijama. Vidovdan se proslavlja dostojanstveno, mirno, bez veselja. U svim pravoslavnim hramovima služi se parasto s našim vojnicima palim na bojnom polju i svim do danas postradalim mučenicima koji su na razne načine život dali za pravoslavnu veru. Prema narodnom verovanju važno je šta će se na ovaj dan videti, jer će se kasnije baš u tome imati uspeha. Ponegde izlazi se do podneva na groblja i donosi hran, riba obavezno. Vidovdanska trpeza ove godine je posna, jer pada u vreme Petrovog posta. Tradicionalno podelom džačkih knjižica na Vidovdan izvanično se završava školska godina.